Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate vesti za osobe sa oštećenim sluhom. Na 15. zasedanju Skupštine grada Zrenjanina usvojeni su predlog zaključka o usvajanju elaborata o opravdanosti otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini u industrijskoj zoni Jugoistok, bez naknade u korist Luvata Heat Transfer Solution 2AB i predlog odluke o pokretanju postupka otuđenja neizgrađenog građevinskog zemljišta u javnoj svojini grada Zrenjanina na lokalitetu Mihajlovački drum. Izvestioci po ovim tačkama bili su pomoćnik gradonačelnika Ivan Dević i zamenik načelnika Odeljenja za poslove urbanizma grada Zrenjanina Nikola Halas. Podneblje Srbije pruža izuzetne mogućnosti za bavljanje pčelarstvom i naša zemlja bi mogla da bude lider u proizvodnji visokokvalitetnog meda. Proizvođač meda i član izvršnog odbora Saveza pčelarskih organizacija Srbije Miladin Milosavljević sa Gradnolice već više od 20 godina bavi se pčelarstvom, a počeo je sasvim slučajno usled nedostatka posla, a danas živi od proizvodnje meda gde trenutno ima 150 košnica. Dom zdravlja u Sečnju sproveo je projekat pod nazivom Mobilna ambulanta, čiji je osnovni cilj pružanje pristupačnosti zdravstvene zaštite u osetljivim populacionim grupama. Tim mobilne ambulante pregledao je oko 500 osoba, a pregled je podrazumevao merenje nivoa šećera u krvi, masnoće i triglicerida, kao i EKG pregled. Završetak projekta očekuje se krajem decembra. Na prvenstvu Srbije u karateu za kadete, juniore i mlađe seniore, održanom u Inđiji u konkurenciji 700 takmičara i 100 klubova, karatisti Zrenjanina osvojili su najviše medalja, 12, ali su po olimpijskom sistemu bodovanja zauzeli drugo mesto iza ekipe Knjaz iz Aranđelovca. Osvojene su 4 zlatne, 1 srebrna i 7 bronzanih medalja. Šampioni države u pojedinačnoj konkurenciji postali su Marko Mihajlović, Đorđe Salapura te muška kadetska ekipa. Sutra nas očekuje sunčano vreme bez padavina, minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 6 stepeni. Gledali ste vesti za osobe sa oštećenim sluhom. Hvala na pažnji.